U okviru projekta Slobodan grad, otvoren dijalog, Dom omladine Paraćin 22. februara organizuje prvu ovogodišnju tribinu. Tribina će biti održana u holu Bozorišta, a nakon tribine Paraćinstvo očekuje i niz drugih aktivnosti, rekao je Boris Lukić, VD direktora Doma omladine Paraćin. Gosti će biti Nikola Šajnović, predsjednik Savezne vlade, bivši predsjednik Savezne vlade, i Živorad Jovanović, bivši ministar Savezne vlade, zadužen za spoljne posle. Tema tribine biće usponi padovi srpske nacionalne politike. Petak, 23. februar, sa početkom u 20 časova, Dom omladine Paraćin organizovat će predstavu u pozorištu Paraćin. Predstava Dr. Feller, trenutno hit u Beogradu već zadnjih par godina i hit u Srbiji. Imajući ćemo priliku da ugostimo Dragoljuba Božu Marjanovića prvi put u Paraćinu, tako da se nadamo da će što veći broj Paraćinaca posjetiti ovu predstavu. U pitanju je monokomedija. Dom omladine Paraćin 7. marta organizuje koncert grupe Valentino u pozorištu Paraćinu 20 časova. Ulaz za sve događaje u organizaciji Doma omladine je besplatan.